U prisustvu predsjednika opštine Čajetina, direktorke škole Milke Vasiljević, Slobodana Aćimovića, direktora fondacije Aćimović i upravitelja fondacije Kristofa Langenauera, u delu objekta za sportske aktivnosti izdvojenog odeljenja Čajetinske škole Dimitrije Tucović, na Zlatiboru svečano je otvoren bazen površine 70 metara kvadratnih. Na tabli koja je postavljena ispred sale sa bazenom piše: "Za zdravu i srećnu decu od Vasilija i Mafalde Aćimović i želja svih iz fondacije je da se izgradnjom ovakvih objekata deca sklone sa ulica." U ime lokalne samouprave zahvalio se predsjednik opštine Čajetina Milan Stamatović. Mi smo bili samo servis kao škola i lokalna samouprava, a fondacija i ovi ljudi koji su dali sebi za pravo da se oduže svom kraju i svojoj domovini i naravno ljudi koji nemaju nikakvu vezu sa opštinom Čajetinom i već su prepoznali da treba nešto da urade kroz zadužbinarstvo, jer svedoci smo danas da u Srbiji zadužbinarstvo ne živi, ne postoji, ali evo primjera kako neko ko je davno otišao iz ovih krajeva i živi u Švajcarskoj može da napravi tu vezu. Zadovoljstvo realizacijom ovog projekta kroz zajednički rad sa lokalnom samoupravom izrazio je Slobodan Aćimović, direktor fondacije. Moji su koreni tamo malo preko brda, iako sam rođen u Beogradu, ja sam vezan za ove krajeve ovde i to je jedan od razloga što je ovo napravljeno, a glavni razlog je uspomena na mog strica Vasilija i njegovu suprugu Mafaldu. Bez njihovog osrednjivanja fondacija Aćimović ne bi ničega bilo. Direktorka osnovne škole Dimitrije Tucović iz Čajetine, Milka Vasiljević, rekla je da je njena radost za nijansu veća od dečije zato što je posle više godina iščekivanja završen i ovaj objekat. Ova sala, prošli smo kroz razne faze i ja sam sad neizmjerno srećna što su završetak ove sale, koji još ima u srednjem nivou nekih sitnih radova, ali da kažem da smo došli do kraja zahvaljujući fondaciji Aćimović. Zadovoljstvo realizovanim projektom izrazio je i Kristof Langenauer, upravitelj fondacije, koji je rekao da je ovo lep poklon za svu decu i mlade sa Zlatibora.